U tebe se uzdam, Gospode. Ne daj da se ikada postidim. Izbavi me zbog svoje pravednosti. Čuj me i pohitaj da me izbaviš. Budi mi stena, da me zaštitiš. Tvrđava visoka, da me spaseš. Ti si moja stena i tvrđava. Vodi me i upravljaj radi imena svoga. Izvuci me iz mreže koju mi postaviše, jer ti si moje utočište. U tvoje ruke duh svoj predajem. Izbavi me, Gospode, Bože istine. Mrzim one što se drže idola ništavnih. Ja se u Gospoda uzdam. Veselit ću se i radovati u tvojoj ljubavi, jer si moj jad video i saznao teskobu moje duše. Nisi me predao u ruke neprijatelju, nego si mi noge učvrstio na mestu prostranom. Smiluj mi se, Gospode, jer sam u nevolji. Oči, duša i telo od žalosti mi oslabiše. Život mi izjeda teskoba, moje godine jecanje. Snaga me izdaje zbog moje nevolje. Kosti mi oslabiše. Zbog svih svojih dušmana veliko ruglo postadoh bližnjima. Užasavaju me se poznanici. Kogod me vidi na ulici, od mene beži. Zaboravili me kao da sam mrtav. Kao slomljen sud postadoh. Čujem šaputanje mnogih. Užas odasvud. Zaveru kuju protiv mene i smišljaju kako život da mi uzmu. Ali ja se u tebe uzdam, Gospode, i govorim, ti si Bog moj. Moja je sudbina u tvojoj ruci. Izbavi me iz ruku neprijatelja i onih što me progone. Svojim licem obasjaj svoga slugu. U svojoj ljubavi me spasi. Ne daj da se postidim, Gospode, jer tebi vapijem. Neka se postide opaki i neka u šeolu umuknu. Neka učutkane budu usne lažljive, jer drsko, oholo i prezirno protiv pravednika govore. Kako je velika tvoja dobrota, koju si spremio za one koji te se boje, koju na očigled ljudima pokazuješ, onima koji se u tebe uzdaju. Sklanjaš ih od ljudskih spletki u skrovište svoga lica. U svom zaklonu ih sakrivaš od svađljivih jezika. Blagosloven Gospode, jer mi je čudesnu ljubav pokazao u gradu pod opsadom. U svom strahu rekoh, uklonjen sam ispred tvojih očiju. Ali ti si čuo glas moje molbe kad sam ti zavapio. Volite Gospoda, svi verni njegovi. Gospod čuva verne, a oholima punom merom vraća. Budite jaki i odvažnog srca, svi koji Gospoda iščekujete.